Pripadnici policijske uprave Kragujevac vikendom sprovode pojačane kontrole. Na najfrekventnijim mestima kontrolišu se kako učesnici u saobraćaju, tako i građani. Na punktovima ulici Aleksandra I. Karađorđevića i kod Velikog parka policajci kontrolišu vozače, kada se ukaže potreba legitimišu i prolaznike. Ipak, glavni cilj kampanje koju policijska uprava Kragujevac provodi vikendom je preventiva. Ideja je, kažu u policiji, da se stalnim prisustvom na najfrekventnijim mestima u gradu preduprede prekršaji i krivična dela tipični za noćne sate u dane vikenda. Lokacije su određene na osnovu opsežne analize o mestima na kojima najčešće dolazi do, pre svega, narušavanja javnog reda i mira. Od petka do nedelje uveče zabeležena je samo jedna tuča u centru grada. Učestvovale su tri osobe, patrola je brzo reagovala, pa su učesnici odmah privedeni. Uz pojačano prisustvo u centru, policija, posebno vikendom, intenzivno kontroliše i obodna gradska naselja. Cilj je identičan, preventivnim delovanjem patrola sprečiti izvršenje prekršaja i krivičnih dela.